Od prošle sedmice u Čačku se radi intenzivno testiranje. U toku dana uradi se oko 120 testova na koronavirus, rekao je dr. Aksentije Tošić. Dobra vest je da je trend pozitivnih uzoraka značajno manji u odnosu na raniji period. U proteklih 10 do 15 dana bilo je 20 pozitivnih, a sada je taj trend do 10 osoba. Isto važi za ostale opštine, izuzev opštine Ivanjica, koja, da tako kažemo, u poslednjih 7-8-10 dana beleži jedan porast broja pozitivnih. Opet da kažemo i da ponovimo, mi nismo u mogućnosti da radimo u toku dana nekoliko hiljada testova. Dakle, sve se svodi na 100 ili 120 testova. Dakle, to je probrana populacija, to su osobe koje su već u bolnicama ili osobe koje imaju simptome, osobe koje su bile IgM pozitivne na brzim testovima, i to su osobe, svi ti uzorci koje šaljemo, to su osobe za koje u visokom procentu očekujemo da budu i pozitivne. U Čačanskoj opštoj bolnici hospitalizovano je 142 pacijenta. U toku jučerašnjeg dana bilo je 55 pregleda, 12 prijema, 12 osoba je na respiratoru. Od 1. do 25. jula 182 pacijenta je otpušteno iz Čačanske bolnice, a od tog broja 26 su pacijenti iz Ivanjice. Da ne bude da sad svaki treći iz Ivanjice, nije tačno, a da su teški, jesu. U junu je bilo 9, tako da su to neki preliminarni rezultati. Muškarci su nešto češće obolevali, znači 120 muških, 82 ženskih. Evo, to je neka statistika vezana za Čačak, Čačansku bolnicu zapravo. I moram da jednostavno sa radošću konstatujem dve stvari. Prva stvar je da nemamo juče umrlih, a druga stvar da trenutno u bolnici ta cifra se polako spušta. U domu zdravlja bilo je 138 pregleda, dva pacijenta su poslata na lečenje u tercijalne ustanove, a 17 je otpušteno. Građanima je dostupna psihološko-savjetodavna podrška u terminu od 10 do 14 časova pozivom na broj telefona 064 86 50 748.